Plus Radio predstavlja. Folklorna grupa Sveti Sava Kalemegdan vas poziva na jubilarni 9. Kolofest, koji će se održati 2. i 3. februara u Srpskoj pravoslavnoj crkvi Sveti Sava u San Gabrielu, Kalifornija. Očekuje vas bogat kulturno-zabavni program, kao i druženje uz domaću kuhinju. Više informacija o ovom i ostalim događajima u Americi potražite na sajtu plusradio.us. Vaša pozitiva.